Nakon potpisanog ugovora između opštinske stambene agencije i Republičke agencije za stanovanje, na osnovu kojeg će Republička agencija delom od 15 miliona dinara da finansira izgradnju takozvanih socijalnih stanova koji su namenjeni za trajno rešavanje stambenog pitanja socijalno ugroženih porodica, u Fruškogorskoj ulici u Staroj Pazovi pre mesec dana su postavljeni temelji i počela je izgradnja. Opštinska stambena agencija je u obavezi da od tog novca izgradi 246 metara kvadratnih od ukupno planiranih 705 metara kvadratnih stambenog prostora i u obavezi da obezbedi finansijska sredstva u visini od 35 miliona dinara za infrastrukturno opremanje 4 parcele. Nakon prebacivanja novca od strane Republičke agencije za stanovanje, opštinska stambena agencija je uradila javnu nabavku i ugovor je potpisan sa građevinskom firmom Centum iz Leskovca. Visina ugovora je 33.887.540 dinara i rok za završetak radova je 180 kalendarskih dana. Vremenski uslovi za sada pogoduju izvođačima. Do kraja ove nedelje trebalo bi da se podigne ploča, a zgrada će imati 15 stanova koji će biti useljivi već na proleće sljedeće godine, objasnio je direktor opštinske stambene agencije Saša Milićević. Sve ovo se radi iz razloga za trajno zbrinjavanje stambenog pitanja za domicilno stanovništvo i to stanovništvo koje ne može sa svojih prihoda da sebi trajno reši stambeno pitanje, a prioritet će biti osobe sa invaliditetom, višečlane porodice, starije osobe od 65 godina itd. U Osi čekaju da im Republička stambena agencija dostavi pravilnik o otkupu stanova, ali 5 će ostati u trajnom vlasništvu opštine Stara Pazova, a pretpostavka je da će preostalih 10 biti sa pravom otkupa posle 6 meseci zakupa. Pomenuti objekat je deo regionalnog stambenog projekta koji podrazumeva izgradnju još 135 stanova za izbegla lica i 30 za stanovništvo sa slabim materijalnim primanjima.